Vratimo se na svoja ognjišta, zvanični naziv skupa koji je organizovalo izbjeglo stanovništvo Pakraca i Zapadne Slavonije u velikoj sali Doma sindikata u Beogradu. Povodom odluka o dolasku plavih šlemova na ovu teritoriju, učesnici ovog skupa postavili su dosta pitanja predstavnicima vlade Srbije, ministru Stanku Cvijanu i predsjedniku vlade Zapadne Slavonije Veljku Džakovu. Najčešće pitanje je bilo šta će biti sa Srbima iz Zapadne Slavonije i ko će taj narod braniti. Srbe treba da brane Srbi. Iz Republike Srbije, ja nisam govorio o doprinosu Krajine, Bosanske ili Istočne Hercegovine, da ne kažem o značaju Crne Gore. Znači, Srbe treba da brane Srbi. Možemo da budemo najopasniji sami sebi. Skoro svi učesnici u diskusiji složili su se sa time da na prostore Zapadne Slavonije se moraju vratiti, ali se postavlja pitanje ko je garant mira i sigurnosti na tom području, da li vojska ili država Srbija, da li Ujedinjene nacije. Na ova pitanja zvanično u ime vlade Zapadne Slavonije odgovorio je Ilija Šašić, koji je rekao da povratak mora se ostvariti, ali da se pod hitno mora organizovati policija, teritorijalna odbrana i Jugoslovenska narodna armija u pozadini,